U Kladnju je danas potpisan ugovor između kompanije Ekopak, općine Kladanj i javnog preduzeća Komunalac iz Kladnja, čijom će realizacijom biti uspostavljen sistem odvojenog prikupljanja i reciklaže ambalažnog otpada na području općine Kladanj. Općina Kladanj je nakon Bihaća, Gračanice i Oraša četvrta općina u Federaciji Bosne i Hercegovine sa kojom je Ekopak potpisao ugovor o dugoročnoj saradnji. Mi smo danas potpisali dva ugovora, odnosno komunalno preduzeće sa Ekopakom potpisali su ugovor o selektivnom prikupljanju ambalažnog otpada. U okviru tog projekta ima niz aktivnosti od edukativnih, promotivnih i ono što je najvažnije suštinskih. U okviru tih suštinskih aktivnosti planirano je uspostavljanje 2 eko otoka i nabavka opreme koja je neophodna za selektivno prikupljanje otpada. Također, Ekopak je dao značajan doprinos u sufinanciranju nabavke komunalnih vozila u iznosu od 40.000 km. Osim ove investicije koja ugrubo iznosi, znači sa nabavkom ovih potrebnih kontejnera, kanti i ovoga što je Komunalac delegirao kao osnovu da bi krenuli, oko 60.000, dakle, Ekopak će investirati i u edukativne kampanje, a naročit fokus Ekopaka bit će djeca najmlađeg uzrasta, osnovnoškolskog i u vrtićima, jer iskustva Evrope pokazuju da je ovo oblast u kojoj djeca educiraju svoje roditelje kako ispravno postupati sa otpadom. Ovaj projekat čiji je cilj uspostavljanje sistema odvojenog prikupljanja ambalažnog otpada i pripreme istog za reciklažu podržala je ambasada Japana doniranjem sredstava u iznosu od 182.000 konvertibilnih maraka općini Kladanj za nabavku komunalnih vozila.